Dragi kolege, danas nastavljamo sa našom istorijskom tribinom. Današnji predavač je dr. Bitar Tasić, naučni saradnik Odeljenja za vojnu istoriju Instituta za strategijske istraživanja Ministarstva odbrane Republike Srbije. Bitar je inače, kao što je poznao, doktorirao na katedri za istoriju Jugoslavije kod mentora profesora Ljubodara Dimića i od prošle godine je urednik prestižnog naučnog časopisa Vojni istorijski glasnik. Tema njegovog današnjeg izlaganja je učvršćivanje partizanske vlasti u Srbiji 1944-1945, izgradnje i funkcionisanje bezbednosnog aparata. Bitar, izvoli. Poštovane kolege i drage koleginice, dragi prijatelji, pre svega zahvaljujem Institutu za novu istoriju Srbije na pruženoj prilici da učestvujem u ovoj tribini i čime smatram naša dosadašnja saradnja odradnu novu dimenziju i obogaćena je. Prvi deo mog izlaganja odnosi se na izgradnju obaveštenog bezbednosnog aparata partizanskog pokreta, odnosno Narodnooslobodilačke vojske Jugoslavije, tokom samog rata, njegovim specifičnostima i vezama sa SSSR-om, koji u ovom, kao i svakom drugom pogledu, predstavlja glavni i verovatno jedini uzor za jugoslovenske komuniste. U drugom delu izlaganja težište će biti na procesu učvršćivanja partizanske vlasti u Srbiji 1944-1945, odnosno izgradnji i funkcionisanju njegovog bezbednosnog segmenta, koji ima brojne specifičnosti u odnosu na ostale delove Jugoslavije. Također biće predstavljeno nekoliko ključnih događaja, najviše s ciljem ilustrovanja pojedinih tvrdnjih zaključaka. Primetit ćete da tokom izlaganja nisam posebnu pažnju posvetio slučaju Dreničke pobune na Kosovu i Metohiji, prosto iz razloga vremena koje sam imao, a i činjenicu da gušenje pobune više predstavlja jednu ratnu operaciju nego, da kažemo, jednu bezbednostnu policijsku akciju u onom klasičnom smislu. Tokom oružanog ustanka, koji je podigla organizovala Komunistička partija Jugoslavije uz oružanu borbu protiv okupatora je krisno da je sprovedena i smena vlasti. Međutim, razvoj ustanka bio je neravnomeran i to je bilo uzrokovano pre svega heterogenošću jugoslovenskog prostora koja je dodatno pojačana okupacijom, podobom Jugoslavije i razlike među okupacijonih režima. Već 26. septembra u stolice kod Krupnja u zapadnoj Srbiji organizovan je sastanak glavnog štaba i predstavnika svih pokreta. Izvinite, kolega, molim se. Poznato kao savjetovanje u stolici. Savjetovanje je održano kako bi se donele odluke i mere kojima bi se prevazišli problem neravnomernog razvoja ustanka. Jedna od mera koja je razmatrana na savjetovanju bila je ustanovljenje obaveštajno-bezbednosne službe. I ovde vidimo jedan, da kažemo, hronološki niz dokumenta i upustava koji je usledio nakon toga, tokom 1941. i 1942. godine, kao i određena tela koja su formirana kako bi se rukovodilo, znači, ovim segmentom u tom trenutku jako važno za partizanski pokret. Znači, celokupnom obaveštajnom i službom rukovodio obaveštajni odsek pri Vrhovnom štabu i ovaj odsek u svom sastavu imao dve sekcije, za obaveštajnu rad i za kontrašpijunažu. Istaknuto je da se za rad u obaveštajno-bezbednosnim strukturama primaju samo provereni borci i da se od partije očekivala maksimalna pomoć i podrška u organizovanju obaveštajne službe. Obaveštajni rad u jedinicama i na okupiranim i slobodnim teritorijama, pogotovo u gradovima, je dobio sve veći značaj, tako da je već aprila 1943. godine formiran pri Vrhovnom štabu Komisija za suzbijanje pete kolone i terorizma, a sledilo u septembru iste godine reorganizacija u Odsek za zaštitu naroda. Konačno, imamo 13. maj, čuveni 13. maj, gde je u Drvaru, pri povereništvu Narodne odbrane Nacionalnog komiteta oslobođenja Jugoslavije formirano Odeljenje zaštite naroda, odnosno OZNA. U tom trenutku već na teritoriji, pre svega zapadnih delova Jugoslavije, postojale su određene jedinice koje su u svom, da kažemo, bile određene samo isključivo za zaštitu, znači pozadine i borbu protiv ostataka protivničkih snaga i ubačenih obaveštenih diverzantskih grupa. To su bile u Sloveniji jedinice Vojska državne varnosti, zatim u Hrvatskoj slikovit naziv jedinice za borbu protiv pete kolone, i u Bosni i Hercegovini su postale jedinice narodne odbrane. Inače, u trenutku formiranja, OZNA je imala 4 odseka. Jedan je bio za obaveštajni rad u inostranstvu i na okupiranim teritorijama, drugi za kontraobaveštajnu delatnost na oslobođenoj teritoriji, treći za kontraobaveštajnu službu u vojsci
i četvrti koji se zvao statističko-tehnički. Za vojsku je bilo značajno to što je Povereništvo za narodnu odbranu rukovodilo obaveštajnom delatnošću u vojsci preko pomenutog trećeg odseka. I konačno 15. augusta 1944. godine donesena odluka da se formira Korpus narodne odbrane Jugoslavije, odnosno KNOJ, jer videlo se da je za efikasan rad organa bezbednosti bilo neophodno postavljanje posebnih operativnih jedinica. U tom trenutku već pomenute jedinice iz Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine su preimenovane i ušle u sastav KNOJ-a kao jedinice narodne odbrane. Sad, kada posmatramo partizanski pokret i razvoj obaveštajno-bezbednosne delatnosti, u njemu postavlja se pitanje uzora i, odnosno, u ovom slučaju uticaja prve zemlje socijalizma. Iskustva iz vremena stvaranja borbe za opstanak i učvršćivanja sovjetske vlasti nesumnjivo su imale znatnog uticaja na slični proces u Jugoslaviji. Organizacija jugoslovenskog bezbednostnog sistema, njegovi zadaci i način upotrebe i rada nose nesumnjiv sovjetski pečat. Jugoslovenski zvaničnici, a i sam Josip Broz Tito, nisu krili da im iskustvo prve zemlje socijalizma bilo glavni uzor. Međutim, u dosadašnjim radovima koji tretiraju problematiku, uopšte se ne navode uticaji iz prakse konstituisanja bezbednostnog aparata u SSR ili, na primjer, iskustvo iz Iranskog rata u Španiji. Šta više, kao ključni faktori navode se iskustva funkcionisanja KPU u ilegali u periodu između dva svjetska rata, to jest, citat, revolucionarne predratne metode borbe KPU protiv klasnog neprijatelja i njegove policije, protiv frakcionaša i ostalih unutrašnjih neprijatelja partije. Kraj citata. Ovakav pristup može se povezati sa praksom nastalom posle raskida SSSR 1948. godine, kada se sovjetskim uticajima i iskustvima pristupalo veoma oprezno, odnosno kada su oni nerado pominjeni ili svesno zanemarili. Ovu praksu karakteriše jasno insistiranje na autohtonom razvoju jugoslovenske socijalističke doktrine, države, oružanih snaga, samim tim i bezbednostnog aparata. Jasna potvrda odlučujuća sovjetskog uticaja ogleda se u dovođenju sovjetskih stručnjaka u Jugoslaviji kao i upućivanju jugoslovenskog oficira na službu na školovanju i obuku u SSR-u. Već u sastavu prve sovjetske misije nalazi se veći broj oficira različitih specijalnosti, među kojima se vidno isticali oficiri sa iskustvom u obučavanju kadrova za partizansko ratovanje i diverzijska dejstva. U oktobru 1944. godine stigli su i prvi sovjetski oficiri zaduženi, citat, za rad po OZNI, a u novembru iste godine prva grupa oficira OZNE upućena na školovanje u visoku školu NKVD-a. Druga grupa je bila upućena naredne godine. U grupama su se nalazili oficiri iz svih korpusa i zemaljskih odeljenja OZNE. Međutim, specifičnost jugoslovenskog primjera je u ovom slučaju ostavila svoje tragove. U SSSR-u, ali i drugim istočnoevropskim državama poput Rumunije, Bugarske, Čehoslovačke i Poljske, bezbednostni sektor se od samog početka našao u okrilju Ministarstva unutrašnjih poslova. U Jugoslaviji on poneko iz vojnih struktura. Iako je u početku bezbednostni sektor Jugoslavije prvenstveno bio angažovan u obaveštajnoj bezbednostnoj podršci vojnih dejstava, njegovo paralelno angažovanje u borbi protiv takozvanog petokolonaštva predstavljalo je klicu njegovog suštinskog razvoja u političku policiju, čiji je osnovni zadatak bio da eliminiše sve otvorene i skrivene protivnike uvođenja društvenog uređenja identično onom koje je postojalo SSR. U periodu po okončanju ratnih dejstava, jugoslovenski bezbednostni sektor je zadržao vojne karakteristike da bi po proglašenju Federativne narodne republike Jugoslavije u novembru 1945. godine i proglašenja Ustava FNRJ januara 1946. rad javne i državne bezbednosti bio objedinjen u novoformiranom Ministarstvu unutrašnjih poslova. OZNA je organizovana u Upravu državne bezbednosti, UDBU, a reorganizacijom Jugoslovenske armije ukinut treći odsek OZNE i 13. marta 1946. godine formirana je kontraobaveštajna služba, odnosno KOS. Što se tiče Srbije i formiranja obaveštajnog bezbednostnog aparata u Srbiji, ono je pratilo tempo oslobađanja Srbije u leto i jesen 1944. godine. Kako je koje SS-ko mesto bilo oslobođeno, uporedo sa formiranjem lokalne OZNE, formirane su i manje operativne jedinice, odeljenja ili vodovi koji su u disciplinskom pogledu nalazili pod lokalnim rukovodiocima OZNE. Ljudstvo ovih operativnih jedinica uglavnom je bilo iz prolazećih operativnih jedinica. Prema postojećim pravilima rad OZNE neposredno su podržavale jedinice narodne odbrane, odnosno, kako su popularno u tom trenutku nazvali, jedinice KNOJ-a. Prve veće jedinice narodne odbrane koje su formirane u Srbiji bili su bataljoni, prvo u Požarevcu, a zatim do kraja 1944. godine u Zaječaru, Vranju, Nišu, Valjevu, Jagodini, Negotinu, Pirotu, Šapcu, Leskovcu i Kuršumliji, a početkom 1945. godine formirani su bataljoni u Mladenovcu, Čačku i Užicu. U funkcionisanju prvih jedinica OZNE i narodne odbrane u Srbiji osjećala se neusklađenost i rascepkanost. Jedinice su pretežno činili ljudi sa lokalnog područja i u velikom broju slučajeva u pitanju su bili ljudi mobilisani tek po oslobođenju tih krajeva, a nije manjkalo dezertera sa fronta i ljudi koji su izbjegavali mobilizaciju. Njihovo naoružanje nije bilo prvoklasnog karaktera, prednost je bila ta što su rukovodioci ovih jedinica u većini slučajeva bili provereni i, citat, otresitiji borci,
i podoficira operativnih jedinica kojima se vremenom pridružuje jedan broj oficira. Tu su se jasno vidjela razlika u odnosu na funkcionisanje OZNE u zapadnim delovima Jugoslavije. Činjenica da je tu partizanski pokret bio jači i duže prisutan, kao da je postojanje slobodnih teritorija olakšalo formiranje i funkcionisanje privremenih organa vlasti, uticalo na to da je OZNA u tim prvim bilo daleko organizovanije. Naime, u jedinicama pri svakom štabu korpusa, divizije, brigade i bataljona postoje obavešteni centar koji u svom sastavu ima dve sekcije, jednu za obaveštenje i drugu za kontrašpionažu. U jedinicama ranga čete postojali su povedenici. Takođe, slično je bilo na slobodnim teritorijama, gde su čak i pri opštinama i selima postavljeni povedenici OZNE. Tako su, na primjer, lokalne organe OZNE u Sloveniji i Hrvatskoj već za vreme rata vodili preciznu evidenciju kvisličnih, civilnih i vojnih funkcionera, njihovih pomagača i pristalica. To je u velikoj meri prema rečima samih funkcionera OZNE olakšalo kasnije otkrivanje, hapšenje i kažnjavanje ovih elemenata. U Srbiji je međutim vladala drugačija situacija. Ovde je partizanski pokret nakon odlaska glavnine partizanskih snaga iz Srbije 1941. godine bio daleko slabiji. Slabost i malobrojnost partizana u Srbiji primorala ih je da se staraju za opstanak, ali ne i za razvoj pokreta. Oslobođenje Srbije i Beograda počela je konverzija sa privremenog i revolucionarnog na stalni model vlasti. Entuzijazam, disciplina i organizacija partizanskog pokreta u neku ruku su kompenzovali nedostatak obučenosti i znanja potrebnih za rukovođenje tradicionalnim oblicima organizacije društva. Međutim, pored mobilisanja ljudskih i prirodnih resursa u cilju pomaganja ratnih napora i privođenja rata kraju, u Srbiji se dešavao politički obračun sa protivnicima, ali i svima ostalima koji bi to mogli da budu u budućnosti. Kako je to naveo Branko Pedanović, organizacija vlasti i sređivanje prilika praćeni su, citat, masovnim i tajnim egzekucijama bez sudske forme, a pored kolaboracionista, pod vidom obračuna sa fašizmom, likvidirano na hiljade nevinih ljudi nepravedno sumnjičanih. Nosilac ovog represivnog procesa bila je upravo OZNA. Krajem 1944. godine u Srbiji je počelo da se formiraju veće jedinice narodne odbrane, koje bi trebalo da pomognu radu OZNE, to su bile brigade narodne odbrane i prvo je u novembru u Oslobođenom Beogradu formirana prva beogradska brigada narodne odbrane i ona je formirana od ljudstva operativnih jedinica koji su učestvovali u oslobođenju Beograda i od boraca mobilisanih u Beogradu. U decembru formirana i druga beogradska brigada i konačno u januaru je formirana i beogradska divizija KNOJ-a, da bi u martu 1945. godine formirana i treća beogradska brigada NOJ-a od odobrenog ljudstva iz prve i druge beogradske brigade, boraca iz makedonskih jedinica, vojvođanske divizije KNOJ-a i mobilisanih boraca iz Niško-Leskovačkog vojnog okruga. U istom trenutku, u Italiji, u logoru Gravina, na inicijativu Aleksandra Rankovića, formiran je samostalni bataljon KNOJ-a, koji ima oko 400 boraca, uglavnom boraca od 1941-1942 godine, koji je prebačen avionima u Beograd i prvenstveno bio angažovan na obezbeđenju važnih objekata i štabova, kao i na ličnom obezbeđenju partizanskih funkcionera. Još jedna jedinica nalazila se u sastavu ove divizije, bio je to saobraćajni bataljon. On je osnovan u decembru 1944. godine sa zadatkom kontrole saobraćaja, pratnje transporta i obezbeđenja saobraćajnih postrojenja na teritoriji cele Srbije. Bataljon su isključivo činili, citat, intelektualci, to jest pismeni ljudi, po tadašnjim kriterijima. Naime, oni su bili zaduženi za kontrolu isprava, dozvola za odsutstvo, sastava, tereta i drugo, što je razumljivo. Istovremeno, u unutrašnjosti Srbije redom su formirane nove brigade narodne odbrane koji su odmah počele da čiste teren nedostataka četničkih snaga, kao da hvataju brojne dezertere. Znači, formirana je prva brigada u istočnoj Srbiji, druga brigada u zapadnoj, treća brigada u južnoj i kasnije je formirana i četvrta brigada u centralnoj Srbiji. One su ušli u sastav novoformirane srpske divizije KNOJ-a pod komandom jedne osobe koja je svima poznata, Nikola Ljubičića, a nekoliko meseci kasnije u Kraljevu je formirana i četvrta brigada koja je bila raspoređena u centralnoj Srbiji. Sad, radi ilustracije stanja u Srbiji s kraja 1944. i početkom 1945. godine navešćemo koliko je na terenima pomenutih jedinica KNOJ-a bilo četnika i dezertera. Dve glavne grupe u kojima se ove jedinice trebalo da posvete svoj rad. Tako je, na primjer, u istočnoj Srbiji do 25. do 20. novembra prva srpska brigada narodne odbrane ubila je 56 četnika, nanela 3, uhvatila 107, pri čemu je uhvaćeno 2260 dezertera, odnosno ljudi koji su napustili jedinice u kojoj su bili mobilisani. Takođe, uhvaćeno je i predato na dalji postupak, kako se govorilo, 692 različite prestupnika, oni su navedeni kao jataci, petokolonaši, špijuni, a da bi u istom sličnom periodu, znači u zoni odgovornosti druge brigade, gde se nalaze otprilike oko 710 četnika, kako je vodila ta evidencija, na primjer, u
Valjevskom okrugu je bilo 95, u Šabačkom 35, u Užičkom 370, u Čačanskom 210 i vremenom je, znači od januara 1935. godine u akcijama druge brigade, ovo se namjerno stavio pod navodnike jer u svim dokumentima uporno se navodi ovaj termin uništeno, što zaista, mislim, možemo samo da prosimo šta on suštinski znači. Znači, uhvaćeno, evo vidite, kao što kažem, znači, 1809 dezertera, znači, to je karakteristika u tom trenutku, znači, od onih 300.000 boraca koje navode da su jedinice Nove dobile sa terena Srbije, kada se sabere ukupno broj dezertera, nekih 10.000 je u tom trenutku ljudi napustilo jedinice Nove na teritoriji Srbije i vratilo se najčešće u krajeva odakle su poticali. I navešćem treću brigadu, znači to je jug Srbije, gde je, vidite, rezultati njenog rada. E sad, četvrta brigada, ona je na neki način najspecifičnija. Njena odgovornost je bila teritorija Smederevske Palanke, Jagodine, Čačka, Kragujevca i Kruševca i tu se od nekih oko pet okruga nalazilo se oko 600 četnika i nije navedeno tačan broj, već navedeno nekoliko hiljada dezertera. Vidite šta se dešava. Situacija u ovoj brigadi u velikoj meri oslikava opštu situaciju u Srbiji u tom trenutku. Brigada je bačena u vatru, iskoristimo taj termin, uprkos političkoj i vojničkoj neizgrađenosti sastava, čestim slučajima dezertiranja, vojničkoj neizgrađenosti sistema, čestim nedostatku kvalitetnog starešinskog kadra, lošeg stanja oružja i pozadinskog obezbeđenja. Tako da sve to u velikoj meri demantuje običajnu predstavu odlučnosti, obučenosti i efikasnosti knojevaca. Za pojedine pripadnike ove brigade je navedeno da su više ličili, citat, na silom mobilisane vojnike kraljevske dražine vojske u otadžbini. U narednih 8 meseci dogodilo se mnogo uspona i padova i pored uobičajene tendencije da se negativnosti prićutkuju i ulepšavaju, za četvrtu brigadu je otvoreno navedeno da je bilo mnogo negativnih pojava, hapšenja njenih pripadnika, negativnih istupa, siledžijskog ponašanja prema stanovništvu, pljačkanja prilikom pretresa. Odmah po osnivanju dezertiralo je 40 vojnika. Tek i po proboju Sremskog fronta i Nagoveštaja skoro kraja rata došlo do postepenog smirivanja i poboljšanja stanja. Jedinstvena ocena je bila da je uprkos porastu vojničkih uspeha u borbi protiv neprijatelja, politički efekat delovanja na terenu prema lokalnom stanovništvu bio negativan. Za prvih 5 meseci, evo vidite, statistika četvrte brigade i njene akcije nisu okarakterisane kao naročito uspešne. U leto 1945. godine, zbog nezadovoljavajućih rezultata u radu, bataljoni iz Kruševca, Kraljeva i Čačka i praktično cela brigada povučena je posla za Beograd i na njeno mesto je upućena 3. Beogradska brigada. Prema zapažanjima političkih rukovodilaca neprijateljski uticaj na borce bio je veoma jak. Do tog zaključka su došli na osnovu velikog broja dezertera, neizvršavanja zadataka, kao i pomirljivog stava prema neprijatelju. Naime, neprijatelj je često bio propuštan, a jedinice, citat, nisu imali dovoljno mržnje prema ostacima neprijateljske grupe, kraj citata. Sa druge strane, bio je evidentan nedostatak borbenog iskustva. Na terenu jedinice odbrane nisu imale, ali ne ispoljavale potreban autoritet, tako da se sve odrazilo u lošim rezultatima u akcijama protiv ostataka četničkih snaga. Zato je kao najvažniji zadatak u prvom periodu istaknuto, citat, razvijanje svesti o potrebi nemilosrdnog uništenja četničkih bandita, kraj citata, što se u principu i ne iznenađuje ako se uzmu u obzir kriterijumi koji su u svesti političkih vodeca izgrađeni u tadašnjim borbama koje su vođene u Hrvatskoj i BiH. Tek je po proboju Sremskog fronta situacija počela da se popravlja, pri čemu je u tom trenutku izvršeno takozvano čišćenje jedinica od nepoželjnih elemenata. Tim terminom, tom akcijom je bilo obuhvaćeno oko 5000 boraca srpske divizije, Knoja, što čini nešto manje od četvrtine, a ono je podrazumevalo prekomandovanje ili demobilisanje, a u najdrastičnijim slučajima i sudski epilog ukoliko je pojedinac tog službovanja u neprijateljskim formacijama počinio zločine. Što se tiče Beogradske divizije Knoja, to imamo jednu drugu drugačiju priču. Beogradska divizija Knoja bila raspoređena u Beogradu, Pančevu i Zemunu. Situacija se u njoj nije mnogo razlikovala od jedinica operativne vojske, pri čemu su nedostajali odeća, obuća, uslovi smeštaja su bili loše, većina ljudstva nije imala borbenog iskustva. Starešinama je nedostalo teorijsko znanje. Zbog pojedine starešine su bile upućene da završe školovanje u gimnaziji. Kao negativna karakteristika primećena da garnizonski život doveo do udaljavanja starešina od boraca. Naime, briga za borca, što je bila važna odlika ratnog vremena, više nije bila toliko prisutna. Šta više, to je bilo mnogo češće kod starešina koji su bila radničkog ili seljačkog porekla, to jest isto kao i vojnici.
Što se tiče samih boraca, njihov odnos i disciplina su bili sasvim korektni, tako da osim sitnih disciplinskih prekršaja uobičajenih za svaku vojsku nije bilo većih prekršaja. Međutim, u junu 1945. godine dogodio se jedan ozbiljni incident u bataljonu Beogradske divizije, zbog čega su komandant i politički komesar osuđeni pred vojnim sudom. Naime, prvi bataljon 3. brigade dobio zadatak da sprovede 15.000 zarobljenih Nemaca od Osijeka do Beograda, maršrutom Osijek, Vukovar, Šid, Sremska Mitrovica, Ruma i Beograd. Pri čemu, prilikom sprovođenja, pripadnici bataljona likvidirali su mnoge zarobljenike. Pored toga, isto su dozvoljavali i civilima u usputnim mestima. Kada su zarobljenici u Beograd predati 4. bataljonu ove brigade, na putu do Pančeva incidenti su se nastavili. OZNA je sprovela istragu, ali se situacija zakomplikovala od toga što se članstvo KPU iz bataljona pobunilo. Kasnije vojni sud je osudio vrlo strogim kaznama drugove odgovorne za ubijanje. Kraj citata. Tokom 1945. godine 3 brigade Beogradske divizije bile su povremeno angažovane u borbi sa odmetnicima u centralnoj Bosni, Slavoniji i Srbiji, po čemu su postigli solidne rezultate. I obzirom na veličinu jedinice, tokom 1945. godine bilo je samo 32 slučaja dezertiranja, od kojih većina iz 3. brigade koji se nalazili u Srbiji. Naime, to su uglavnom bili vojnici koji su odlazili svojim kućama kako bi pomogli u poljoprivrednim radovima. Samo dvojica dezertera su pobegla da bi se pridružila odmetnicima. I jedan interesantan podatak, u akcijama koje su, znači, sve do 1. oktobra 1946. godine koje je izvršila Beogradska divizija, poginulo je 28 njenih pripadnika i ranjeno 32. Međutim, ono što je karakteristično za ceo sistem bezbednosti u tom trenutku, uključujući i vojsku, najveći gubici su bili rezultat nestručnog rukovanja oružjem ili raznih nesretnih slučajeva koji su najčešće i ovi gubici su najčešće premašivali gubitke nastale kao posljedica borbenih dejstava. Tako je u Beogradskoj diviziji u navedenom periodu zbog neopreznog rukovanja oružjem i u ostalim nesretnim slučajevima smrtno stradalo 37 ranjeno 24 njenih pripadnika, znači daleko više nego u samim borbama. I još jedno, pomenut ću čisto vezano za osnivanje ovih jedinica i rad bezbednog sistema u Srbiji, u tom periodu osnivanje jedinice KNOJ u Vojvodini, koja je imala jednu specifičnost, zato što je od 17. oktobra 1944. godine u Vojvodini uvedena vojna uprava, takozvana vojna uprava za Banat, Bačku i Baranju, i na čijem čelu se nalazi general Ivan Rukavina, i zadaci ove vojne uprave bili su otklanjanje teškoća uzrokovanih od strane Nemaca, Mađara i Kvislinga i kažnjavanje odgovornih i omogućavanje razvodačkim odborima da vrše svoju funkciju posle ukidanja vojne uprave. U tom cilju formirana je Vojvođanska divizija KNOJ-a sa jednostavnim preimenovanjem nekoliko jedinica Narodno-slovačke vojske, tako što su 9., 10. i 13. Vojvođanska Narodno-slovačka udarna brigada preimenovana u 1., 2. i 3. brigadu KNOJ-a za Vojvodinu. I ovde su, pored obezbeđenja pozadine i takozvanih unutrašnjih zadataka, bile zadužene za bezbednost na jugoslovensko-rumunskoj i jugoslovensko-mađarskoj granici. U februaru 1945. godine ove jedinice su učestvovale u jednoj gušenju jedne manje pobune, kada je jedinica sastavljena od Albanaca koja se nalazila u Vršcu, pobunila se i zahtevala da se vrati na Kosovo i Metohiju, u kojem se u tom trenutku veliko dešavale borbe u toku Dreničke pobune. Nekih 500 boraca Kosovske dopunske brigade pod pretnjom oružjem tražili da se vrate u Metohiju, međutim, oni su vrlo brzom akcijom jedinica KNOJ-a opkoljeni i primorani na predaju. Jedan broj je vraćen u kasarnu, nekoliko njih je uspelo da pobegne, ali je izvršeno istraga i suđenje i 11 pobeđenika je streljano. Takođe, jedinice KNOJ-a u Vojvodini su imale zadatke nadzora nad folkzojčarima koji su bili u Bačkom Jarku i 1945. godine u proleće izvršile su proterivanje mađarskog stanovništva iz Čuruga i Žablja. U pitanju su bili, kako je navedeno, odgovorni za streljanje 1942. godine. Sad, istovremeno, dok je trajala ta, da kažemo, konsolidacija prilika na teritoriji Srbije, jedna od važnih zadataka koje su ove jedinice imale bilo je sprečavanje upada iz Bosne, pre svega četničkih grupa, i borba sa ubačenim četničkim i ljotićevskim diverzantskim grupama koje su nakon odluke o Nemačkoj padobranima ubacile na teritoriju Srbije i Vojvodine. U tom trenutku imamo nekih 10.000 pripadnika ostataka snaga pod komandom Draže Mihajlović se nalazili u Bosni i povremeno je iz, da kažem, doline snaga su upućivane manje grupe četnika na teren Srbije. Tako da je, na primjer, jedna od poznatijih grupa pod komandom Aleksandra Mihajlovića
održala se na terenu Srbije sve do 2. maja, kada je Mihajlović ubijen u sukobu sa patronom Ozde, koja je pokušala da ga legitimiše. Ono što je zanimljivo, to je da u prvom trenutku njegov identitet je ostao nepoznat, da bi tek nekoliko dana kasnije gotovo pompezno bilo objavljeno da je po znacima navoda Saša Mihajlović, Dražin, komandant Beogradskog korpusa, ubijen. Međutim, ono što je karakteristično, inače, za sve izveštaje štampe iz tog perioda, je to da izuzev nekoliko redova opštih podataka, bez imena učesnika, mesta, konačnog, tačnog vremena i okolnosti događaja, napisi u štampi više služe da podgriju onako uzavrlu atmosferu, nisu možda doprineli, što bi rekli moderno način, informisani. Naravno, oni su bili praćeni obilom paušalnih ocena iz revolucionarnog rečnika, tipa napadani su industrijalci, reakcionari, saradnici okupatora, ratni profiteri, predratni beogradski politički krugovi i svi oni koji se nalazili na drugoj strani. Drugi vid infiltracije koji su četnici i u ovom slučaju većem broju ljotićevci uz nemačku pomoć koristili, bio je vazdušnim putem, znači nakon obuke u Beču, većina je završila obuku u Beču, na teritoriju Srbije ubačeno nekoliko grupa padobranaca i to najviše na područje Kopaonika. Ove grupe su bile jako dobro opremljene oružjem, eksplozijom, radiostanicama i sanitetskim materijalom i u narednim mesecima su veći deo je ipak u brojnim potrebama likvidirane, ali su neki ostali aktivni sve do 1946. godine. Na teritoriju Vojvodine Nemci su ubacivali takođe padobrance diverzante, čiji je zato bilo ugrožavanje Pozdravne crvene armije i u akcijama protiv ovih diverzanta učestvuju su i pripadnici Sovjetske kontraobaveštajne službe. Inače, uvek smatram da Srbiju ipak ne možemo nikako posmatrati izdvojeno od jugoslovenskog konteksta i svi ovi podaci ne mogu da doprinesu, ne mogu da predstavljaju dobru ilustraciju ukoliko se ne uzme u obzir koliko je u tom trenutku na teritoriji cele Jugoslavije bilo, da kažemo, tih, ja sam ih nazvao odmetnika, ali sad vidjet ćemo neki drugačiji naziv. Na primjer, u julu 1945. godine možemo reći da su i Ozna i Knojs došli do neke evidencije koliko je u tom trenutku bilo u teritoriji cele Jugoslavije odmetnika i ovo je neka njihova statistika. I šta je vrlo važno? Od trenutka od avgusta 1945. godine počinje intenzivan, možemo slobodno reći, lov na ove protivnike komunističkog režima i pri čemu u isto vreme je proglašena amnestija. I u trenutku kada je proglašena amnestija u avgustu 1945. godine, broj odmetnika je opao za 45%. Evo, zbog amnestije se predalo njih 4391. Međutim, naravno, akcije su nastavljene i u narednim mesecima možemo da vidimo, na primjer, eto, koliko je bukvalno po mesecima dolazilo do pada u tom trenutku. Tako je, došlo se na kraju, do kraja novembra, na teritoriji cele, znači u osnovi ostale registrovane 5800 odmetnika, od toga je u Srbiji 833 četnika. Međutim, ono što je vrlo važno, to je da u tom trenutku u Srbiji glavni problem predstavljaju četnici kao potencijalni protivnici i saboteri izbora koji su trebali da se održe. Tako da bi se to sprečilo, u Srbiji je već u septembru mesecu iste godine, pored jedinica Ozne i Knoja, organizovana široka akcija borbe protiv ostataka četničkih snaga, gde su na teritoriji Srbije su dovedene još nekoliko drugih jedinica koje su učestvovale u borbama. Tako je, na primjer, na teritoriji Kosanice i Toplice učestvovala 21. divizija, u Čačanskom okrugu 5. krajiška udarna divizija i u Užičkom okrugu 42. makedonska udarna divizija. U ovim dejstvima, koje su počela od 5. septembra i trajala negde do 5. decembra, računa se da je ubijeno i zarobljeno ili se predalo oko 680 četnika. Najnapitiji je mesec bio oktobar, kada su vršene pripreme za izbore i težište odmetničke aktivnosti je bilo usmereno kao ometanju izbora, tako da je na lokalnom stanovništvu vršen jak propagandni pritisak, naročito u Rasinskom, Kopaoničkom, Žičkom, Kačarskom i nešto manje u Dragačarskom svezu. Zabeleženo je u tom periodu 2/3 akcija izvedeno upravo pred izbore.
Posle izbora, zbog zime i pogoršanja vremenskih uslova, usledilo uobičajeno povlačenje odmetnika, odnosno, kako su u tom trenutku govorili, za bunkerisanje. I samim tim prestaje neki jači uticaj samih, ako ćemo govoriti o teritoriji Srbije, jači uticaj tih četničkih ostataka četničkih snaga, praktično izbori i definitivna konsolidacija partizanske vlasti su uticali na njihov pad aktivnosti i naravno 1946. godine hvatanje Draže Mihajlovića je učinilo praktično iluzornim dalje njihov otpor i delatnost. Umesto nekog zaključka na ovo što sam imao da kažem, a na neki način neku jasnu ilustraciju, navešću jedan izvod iz naređenja načelnika OZNE tog trenutka Aleksandra Rankovića, koji je u jesen 1945. godine rekao da je u izveštajima sa terena primećena pojava da se, citat, četnici, ustaše i ostali banditi zarobljavaju umesto likvidiranja istih na licu mesta. Kraj citata. Izuzetak od ovoga trebalo je da budu samo oni koje je trebalo saslušavati. Posebno je trebalo prekinuti sa primećenom pojavom blagog postupanja prema ostacima naoružanih bandi. Kraj citata. Njih je trebalo u težim slučajevima po kratkom postupku osuđivati na smrt, a drugi na vremenske kazne i konfiskaciju imovine. Naređeno je da se u buduće preduzmu mere kako bi se, citat, zaveo, citat, najoštriji kurs pri uništavanju ostataka naoružanih bandi i prilikom dodire sa istima da se isti na mjestu likvidira. Zarobljene je trebalo predati sudovima na redovni postupak, citat, no potrebno je izbjegavati svako zarobljavanje ako se već može na mjestu likvidirati. Tačka. Ovo je u principu najbolje rečeno ilustrovalo tretman i postupke koje su u tom trenutku se dešavali na terenu Srbije, naravno i cele Jugoslavije, i time bih vam se zahvalio na pažnji. Danas se da nisam ovdje previše